إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Da priđemo odmah na stvar, da vas podsjetimo, radimo znači hadise iz Bulugul Merama, knjige u kojoj su sakupljeni hadisi o propisima vjeri, odnosno na kojima su izrađeni dokazi za ono što imamo tumačenja propisa vjeri u četiri mezheba i širije. Uglavnom, mi smo za Ramazan uzeli da obradimo, naravno, ovo je skraćeno, kratko tumačenje, nije detaljno, uzeli smo da obradimo hadise koji govori o postu u knjizi Kitabu Sijam, pa smo do sada obradili 25 hadisa i raznorazne mesele smo spomenuli. Pa nastavljamo dalje uz Allahovu pomoć da upotpunimo ove hadise o raznoraznim temama, pa ćemo onda inšallah završiti govor o tema, o postu, dobrovoljnom i zabranjenom postu. Da spomenem te hadise, inšallah. Naredio je 26. hadis koji govori o postu starih osoba. An ibn Abbas radijallahu anhuma kala ruhisa li šejhil kabiri en juftira. Kaže Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma, data je olakšica starijoj muškoj osobi, starcu, en juftire, znači da se iftari u toku Ramazana, da ne posti, da se mrsi, وَيُتْعِمَ عَنْ كُلِّ يَوْمٍ مِسْكِينَ i da za svaki dan nahrani jednog miskina. وَلَا قَدَا عَلَيْهِ i nije obavazan da naposti taj post. رَوَاهُ الْدَارَ قُطْنِيُّ وَالْحَاكِمُ وَصَحَحَهُ bilježi ga Dare Kutni i Hakim, Dare Kutni u svom sunenu, Hakim u Stedreku, i hadis u cijeni vjerodostojni. Uglavnom, ovaj hadis je opće prihvaćen vezano za ovu temu, a to je post starih ljudi i osoba. Uglavnom, sa ovim hadisom, znači hadis je vjerodostojan, prihvatljiv, sa ovim hadisom se dokazuje, ovim hadisom stvari ovo nije hadis, ovo je ether. Ether to znači predaja od ashaba. S tim da je u hadisu došlo ruhisa, data je olakšica, misli se ovdje data je olakšica od koga? Od onog koji može dati olakšicu, od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako da se ovaj propis se vraća znači na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iako su to riječi Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu. Sa ovim hadisom, odnosno ovom predajom se dokazuje da je starija osoba koja nije u stanju da posti, da je njoj data olakšica u toku, misli se odan Ramazan naravno, da može da ne posti, ali za svaki dan treba da nahrani jednog siromaha. Što bi značilo, znači 29 ili 30 dana, shodno koliko bude Ramazan, za sve te dane treba da nahrani po jednog siromaha. Spomenut ćemo to poslije usputno, koliko u stvari koji je kefaret i koliko treba da nahrani. U ovom propisu se pridružuje, iako u hadisu spomenuti li šejh il kebir, starija osoba, muška, naravno isti se propis odnosi na žensku stariju osobu, na nanu. S tim da učenjaci pridružuju ovom propisu i treću vrstu osoba, a to su bolesnici koji boluju od hronične bolesti, znači od bolesti od koje nema ozdravljenja. Zašto isti propis za tu osobu? Inače, u osnovi bolesnik je obavezan, dozvoljen, olakšica mu je data da ne posti toku Ramazana, međutim, obavezan kada ozdravi da napusti taj dan. Dok osoba koja boli neku hroničnu bolest, znači neće ozdraviti, nema nade za nju da će ikada ozdraviti, što znači nema mogućnosti da napusti taj post. I zbog toga potpada pod isti ovaj propis, znači da nije dužan napostiti, svakako i ne može napostiti zbog bolesti, nego treba nahraniti za svaki dan posta jednog siromaha. Uglavnom, dokazuje se, znači učenjaci koji su na ovom stavu, uglavnom, skoro da nema razilaženja po ovom pitanju. Ibn Munzir i Ibn Hazm spominju iđma učenjaka na ovom propisu. Ibn Munzir ima svoju knjigu Al-Iđma, također Ibn Hazm ima knjigu Meratib Al-Iđma, gdje su spomenuli mesele, pitanje oko koji su složni učenjaci. A to je manji dio mesela.
neki 20% mesela iz islamskog prava, te su mesele o kojoj su učenjaci slažu. Ostalih 80%, približno 80%, znači učenjaci razilaze oko tih pitanja. Uglavnom, ovo je mesela oko koje nema razilaže, znači iđma učenjaka. To su rekli Muntar ibn Hazm u svojim knjigama koje su specijalizovane za mesele koje se govori o iđmau, odnosno o konsenzusu učenjaka. Također, predaja sa kojim dokazuju ovaj propis je to da onaj kuranski ajet وَالَدِينَ يُتِقُونَهُ فِدْيَةُ تَعْمِرِسْكِينَ ona prilazna faza kada je govorili smo o tome kako je prepisivan post Ramazana. U početku je bilo po ovom kuranskom ajetu, dijelu kuranskog ajeta, bilo je kada je propisan post mjeseca Ramazana, bilo je dozvoljeno onaj ko hoće da posti, posti, onaj ko hoće da ne posti, ali da svaki dan treba nahraniti jednog siromaha. A to je došlo u kuranskom ajetu. وَالَّذِينَ يُتِقُونَهُ فِدْيَةُ تَعْمِرِسْكِينَ a oni koji teško podnose post, mogu da nahrani, trebaju da nahrani jednog siromaha. Pa je onda derogiran ovaj propis sa drugim kuranskim ajetom koji dolazi poslije ovog فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ شَهْرَ فَلْيَصُمْهُ onaj ko bude prisutan u svome mjestu, mukim, boravi u svome mjestu, obavezan da posti mjesec Ramazana. Ali onda ostalo pitanje je li derogiran ovaj ajet ili ostao i dalje njegov propis. Pa Abdullah ibn Abbas se izdvojio sa mišljenjem i skupina učenjaka sa njim da ovaj u stvari ajet nije derogiran, da se ovaj ajet odnosi na starije ljude. وَالَّذِينَ يُتِقُونَهُ فِدْيَةُ تَعْمِرِسْكِينَ oni koji teško podnose post, na njima je da nahrane jednog miskina. Kaže da je ovaj propis, Abdullah ibn Abbas, kaže ovaj ajet kaže nije derogiran, kaže ešehul kebiru, on mar'atu kebire, la jeste ti ane ne suma, stariji čovjek i starija žena nisu mogućnost da postije. Fajut imani mekane kulli jomin miskina, za svaki dan treba da nahrani jednog miskina. Odnosno da nije ovaj ajde derogiran, dok je druga skupina učenjaka na stavu da ovaj ajde derogiran, a s čime onda dokazuje ovaj propis, dovoljno to da iđma učenjaka na tom, a dokazuje u stvari sa predajom ova koju smo na početku spomenuli, koju je spomenuo ovdje Ibn Hadžer, a to je Abdullah ibn Abbasa, njegove riječi, da je data olakšica, što znači da taj propis pritisuje da je došao od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uglavnom, znači, kao što smo rekli, nevezano za ovaj kuranski ajet, ispravno je, znači, ovdje što je spomenuto na tome iđma učenjaka, znači da starije osobe imaju olakšicu, da ne postoji, da svaki dan treba nahraniti jednog siromaha, također tome se pridružuje i bolesni koji ima hroničnu bolest. Znači, bolest od koje ne može ozdraviti, od koje se ne očekuje da će ozdraviti. Koliko je hrana koju treba da, koliko je u stvari taj kefaret, koliko treba da nahrani, po tom pitanju imaju dva stava učenjaka. Jedan stav učenjaka je da se daje jedan mud, a to je jedan pregrš hrane, govorimo o pšenci u zrnastim proizvodima, odnosno hrani koji se mogu uskladištiti, tako su učenjaci prije to mjerili. Jedan je stav koji kažu da treba jedan mud je dovoljno da se dadne hrane poroci, da od toga naspaju sebi hrane. Drugi je stav da treba dva muda, a to izađe po ovom, prvo izađe 560 grama, a po drugom stavu izađe kilogram 250 otprilike. Svejedno bilo brašno ili u žitaricama. Zašto se različuju učenjaci po ovom pitanju? Zato što prave analogiju na drugi kefarete, jer nema direktnog hadisa koji govori o tome, direktnog šerijskog teksta koji govori o tome koliki je kefaret za starije osobe i ovdje u slučaju bolesnika za mjesec Ramazana. Uglavnom, ispravnije, bliže i sigurnije da se dadne veća količina, da bude kilogram 250, ako bi to bilo u brašnu, a dozvoljno davati u brašnu, znači izdvoji se za čitav mjesec Ramazana, recimo 30 dana mjeseca Ramazana, 37,5 kila brašna, kupi se to brašno, odnese se nekoj siromašnoj porodici, bez obzira što u toj porodici ima i čovjek i žena i djeca, dozvoljeno da se siromašnoj porodici dadne to brašno i da oni ga konzumiraju i koriste i to je dovoljno za kefaret. Znači nije obaveza da mora striktno
da mora striktno da se nahrani različiti ljudi, da se mora okupiti 30 ljudi da dođu na jedno jelo, da bi se nahranilo 30 siromaha, niti se mora pojedinačno davati svakom siromahu. Ono što je zabranjeno, zabranjeno da se daju vrijednosti. Nije dozvoljeno davati u novcu kefaret. Ako se dadne u novcu, kao da nije dato, to je batil. Obaveza, znači, u hrani da bude. Ili se može dati u novcu onom koji će kupiti hranu i dostaviti siromašnoj porodici. Dobro. Toliko što se tiče ovog hadisa. Sljedeći hadis, duži malo hadis, koji govori o propisu postača koji u toku posta, u toku dana Ramazana, napravi prekršaj, odnosno ima intimni odnos sa suprugom. Zašto ovdje ovaj bitan propis? Zato što se u tekstu hadisa izdvojen posebna kazna ima za ono ko to uradi u toku mjeseca Ramazana. I to će nam biti pojašnjeno u tekstu hadisa, inšala. To dođe 27. hadis po redu. An Ebi Hurajre radijallahu anhu kale ja ređulun ile nebiji fe kale helektu ja Rasulallah. Od Ebi Hurajre se prenosi da je došao neki čovjek vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: propao sam, o Allahov poslaniče. Kale vama ehleke, šta te, kaže, upropastilo? Kaže, vaka'tu ala imrati fi Ramadan. Kaže, imao sam odnos sa suprugom u toku Ramazana. Misli se dana Ramazana. Ne, noću, noću je dozvoljena. Fekale hel teđidu ma ta'tiku rekabe. Odmah mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prešao na kefaret za taj prekršaj. Nema sumnje, znači, od toga da nije dozvoljena. I da se osoba, znači, treba, ako to je namjerno radila, treba pokajati od tog, nego ovdje je poenta u kefaretu. Pa ga odmah pita poslanik sallallahu alejhi ve sellem: hel teđidu ma ta'tiku rekabe, znači, imaš li mogućnosti, imaš li imetka da kupiš roba da bi ga oslobodio? Ili ako ga imaš, da oslobodiš roba. Kale la, kaže, nemam, ne. Kale hel testatio en tesume šahrein mutetabi'ain, kaže, jesu u stanju da postiš uzastopno 2 mjeseca kao kefare za taj dan. On je također odgovorio la, da nije u stanju. U rivajetku da je budao da je došlo i da je pojasnio zašto nije. Kaže, ja nisam upao u ovaj problem osim zbog toga što ne mogu da postim. Znači, ima potrebu za suprugom. Nastavku kaže: hel teđidu ma tut'imu sitine miskina. Kaže, imaš li mogućnosti da nahraniš 60 siromaha? Pa on također odgovorio la, kaže, nema mogućnosti. Kaže, thumme dželese, zatim je taj čovjek sjeo, fe utije nebiju bi areqin fihi temrun. Pa je doneseno vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem nešto u obliku sepeta, kao kesa, vreća nekakva, u kojoj su bile datule. Fe kale te saddeq bihada. Pa mu je rekao, kaže, udijeli ovo kao sadaku. Stvar ne izgleda sadaku, misli kefaret. Vidjet ćemo razilaženje kod toga. Znači, da li je to sadaka ili je to samo kefaret. Kale ala efkare minna. Da li, kaže, Allah poslaniče, na neko koje je siromašniji od mene, od moje porodice. Fema bejne labe teha ehlu bejtin ahveđu ilihi minna. Kaže, ja ne znam da između ova dva brda u Medini, između ova dva brda, da ima, kaže, porodice koje većoj potrebi od moje porodice. Fadahike nebiju sallallahu alaihi wa sallam hata bedet en jabuhu. Kaže, pa se nasmijao vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam, tako da su mu se pokazali njegovi očinjaci. Thume kale, a zatim je rekao: idheb fa at'im ehlek. Idi, kaže, i nahrani svoju porodicu, odnosno troši to za sebe, za potrebe svoje porodice. Kaže, ravahul seb'atu walafzu li muslimin. Bilježi ga sedmorica. Pojašnjavali smo do sad na koje se to knjige odnosi. Misli se na Kutubu Site i Musnad imama Ahmeda. A tekst hadisa je od muslima, lafz je od muslima. Uglavnom, ovo je opće poznat hadis. U rivajetu ovog hadisa su mutefekun alejhi za ovaj slučaj. Iako ovaj hadis, pazite, govori o prekršaju intimnog odnosa u toku dana Ramazana i govori o kefaretu, na osnovu ovog hadisa i ovog propisa imamo poznato razilaženje među učenjacima da li se ovaj isti propis kefareta, ili da se oslobodi rob, ili da se postoji 2 mjeseca uzastopno, ili da se nahrani 60 siromaha za taj prekršaj, da li se taj isti propis odnosi na ono ko namjerno pojede i popije nešto toko Ramazana. I po tom pitanju ima poznato razilaženje.
vi ako se sjećate, ovi koji su išli su mejtef u džamije, kada se uče propisi posta, ima u hanefijskom mezebu, spominje da je tu hanefijski mezeb, da osoba koja namjerno pojede i popije ili ima intimni odnos toku dana Ramazana, da treba šta? 60 dana da postije. Dva mjeseca. Ja. Što znači da, da su hanefije na to, to je jedan stav unutar hanefijskog mezeba. Uglavnom, znači po tom pitanju imaju dva mezeba su na stavu, a to su Šafije i Hanabile, da se ovaj propis kefareta za namjerno kršenje posta odnosi samo na intimni odnos koji je došao u hadisu. Na tom se Šafije i Hanabile. Kaže da se taj, odnos, taj propis se ne odnosi na, na kršenje posta namjernog sa jedinjem pijenjem. Jer kažu, jer je došao je hadis, šerijski dokaz, samo za, za intimni odnos, nije došao za jelo i piće. Druga dva mezeba, a to su Malikije i Hanefije, smatraju da je isti propis, da je ista kazna, isti kefaret i za ono ko jede i pije namjerno toku dana Ramazana. Odnosno da je isti ovaj kefaret mora da uradi. Naravno, šta je njima dokaz, Hanefija Malikijev, dokaz im je analogija. Kaže, analogno na ovo, to je došlo slučaj za intimni odnos. A nije bio slučaj za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem za namjerno jedenje i pijenje, pa nije ni spomenuto. A nema razlike, kaže, između ove tri vrste kršenja, jelom, pićem i intimni odnos. Dok Šafije Hanabili kaže, ima razlike. Gora i gori je prekršaj sa intimnim odnosom nego sa jelom i pićem. A Hanefije Malikije kažu gori je prekršaj za jelom i pićem, što čovjek ima veću potrebu za jelom i pićem nego za intimnim odnosom. I tako dokazuju jedni protiv drugih sa strane toga i može li se ovo analogijom predušiti propis ili ne može predušiti i tako dalje. U svakom slučaju, znači, to su stavovi učenjaka po ovom pitanju. Ovaj hadis je jako zanimljiv sa strane toga da vjeroval ne za, na osnovu ovog hadisa je napisana knjiga, kompletna jedna knjiga koja govori samo o tumačenju ovog hadisa. Samo o tumačenju ovog hadisa i imam Iraki, poznati muhadis Iraki, on je napisao, znači iz ovog hadisa je izvukao 1000 mesela, 1000 propisa. Iz ovog jednog istog hadisa. 1000 propisa različiti je zaključio iz ovog hadisa. Nevjerojatna stvar, što znači govori o bitnosti ovog hadisa i o njegove veličine. Zanimljivo ovdje za ovaj hadis da imamo za ovaj hadis imamo jedan dodatak u jednom. Imamo dodatak u hadisu kojeg Abu Daud bilježi u svome sunenu, da je u tom hadisu došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao wasum yawman wastagfirillah. I posti drugi dan. Posti drugi dan, znači koji si prekršio toku, sa intimnim odnosom u toku Ramazana, na posti taj dan drugi. Wastagfirillah i traži oprost od Allaha dželešanu. Međutim, ispravno da je ovaj dodatak, u hadisu, da je on slab. Da je on slab, jer sve ravije koje prenosi od imama Zuhrija, veliki imami hadisa, niko od njih nije prenio ovaj dodatak, s tim da se izdvojio samo sa njim jedan ravija, a taj ravija Hišam ibn Sad je pogriješio. Tome su ukazali, na to su imami hadisa ukazali, da je greška došla od njega. Da ima, a ovaj dodatak je bitan sa te strane. Da li osoba, znači, koja treba uraditi taj kefaret, da li usto još treba i naposti taj dan mimo onih 60 dana za kefaret? Vidjet ćemo tu, spomenut ćemo da ima oko toga razilaženja među učenjacima. U svakom slučaju, znači, s ovim hadisom, znači ovaj dodatak je slab, s ovim hadisom, ovim osnovnim koji su spomenuli, sa njim se dokazuje, on je dokaz u stvari za veličinu grijeha koji se počini sa tim prekršajem da se u toku dana Ramazana ima intimni odnos. Zašto je veličina grijeha? Zato što je došao toliki kefaret. Da nije veliki grije, da nije problem, ne bi došao toliki kefaret. Dva mjeseca nije jednostavno napostiti, niti na hran 60 siromaha, nije to mali broj, što ukazuje na veličini tog grijeha. A onda imamo zanimljivo ovdje, znači to da je došlo da kefaret da ide redoslijedom. Hadis mutefekun alejhi da kefaret ide redoslijedom. Prvo da se, znači, oslobodi roba, danas nima roba, pa tako to može odmah izbaciti. Znači, trebao bi prvo da naposti dva mjeseca Ramazana, ako to nije u stanju, onda da nahrani. Po rivajetu mutefekun alejhi treba tako ići. I na tome je skupina učenjaka. Većina učenjaka na stavu da mora ići redoslijedom kefaret. Znači, prvo post, ako ne može post, onda nahrani 60 siromaha, ako nije u stanju da posti. Drugi stav učenjaka je oni koji kažu da može izabrati šta hoće od toga, šta mu je lakše, šta on hoće.
Šta im je dokaz? Dokaz je rivajat kod imama Muslima. Ovaj isti hadis došao u rivajat kod imama Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao njemu, odmah spomenuo sve tri stvari. Kaže, oslobodi roba ili, kaže, posti dva mjeseca uzastopno ili, kaže, nahrani šezdeset siromaha. Došlo je, znači, između toga troga sve ili, ili. Što hoćeš, znači, uradi. Pa skupina učenjaka, manja skupina učenjaka dokazuje sa tim rivajetom kod muslima da je ovaj propis po izboru onog koji prekrši, koji napravi prekršaj po ovom pitanju. Allah zna najbolje, jedno i drugo ima osnova jer je došlo u vredosom hadisu kod muslima. Sad je, znači, ovdje sam pitanje toga šta je, znači, da li je ispravno samo dokazivati se hadisom u tefkun alihi gdje je došao redoslijed ili se može dokazivati ovim rivajetom istog hadisa kod muslima gdje je spomenuto sve troje, gdje je rečeno ili ovo, ili ovo, ili ovo, što znači imaš izbora svejedno koje ćeš uraditi. U svakom slučaju osoba ako uradi po ovom drugom mišljenju, ispravno je, Allah zna najbolje. Dobro, sljedeće što ukazuje hadis, a to je ovdje kefaret koji je spomenut. Razilazi se učenjaci oko toga da li je ovo, ovo što je dao poslanik sallallahu alejhi ve sellem tom ashabu, da li je to se računa kefaret ili je to sadaka koju je njemu dao. Skupina učenjaka smatra da je, da je u stvari ovo kefaret. Kefaret za onaj prekršaj koji on radio, a nije sadaka. I da je dozvoljeno dati onom, znači, koje je siromašan, dozvoljeno da zadrži ko sebi, dadi svoju porodicu, ako i on od siromašni. Dokazuju sa tim hadisom. Druga skupina učenjaka smatra da ovo nije uopšte kefaret, nego je to sadaka. Da je to sadaka i da je njemu rekao, znači, dao njemu da on udijeli sadaku. Pa je došlo na kraju hadisa, u stvari, da je on potreban za sadaku, pa je rekao udijeli sebi, no svojoj porodici. A da u stvari ovom istom čovjeku ostala obaveza da dadne, znači imao je obavezu, nije ga taj propis mašio, ostala mu je obaveza da kada bude u mogućnosti da dadne kefaret, da dadne kefaret za taj prekršaj koji je radio, odnosno za intimno odnosno u toku dana Ramazana. Treća skupina učenjaka smatra da u stvari osoba koja nije u stanju, nema mogućnosti da nahrani 60 siromaha, da sa njih spada obaveza uopšte kefareta. Da nije obavezna da dadne kefaret. Jer u tog momenta kada je trebala dadne, nije bilo mogućnosti, sa njih spada obaveza. Šta je ispravno ovog troga od ova tri stava učenjaka? Allah za najbolje, bliže je ono ako uzmemo da je došlo u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, tražio da njemu donesu, da mu on dao da nahrani 60 siromaha, da se računa u kefaret i da od taj kefaret, ako osoba siromašna, čak može utrošiti za svoju porodicu. A ovaj hadis nam govori jedno drugo stvari. Ako uzmemo da je to bio kefaret, da je kefaret bilo da se nahrani 10 osoba, ako je prekršaj zakletve, ili ovdje u pitanju je, ili tri osobe, ili 10 osoba, različite koji su kefareci, ovdje 60, da se može dati jednoj porodci da ona konzumira, a da se dadne u broju da se nahrani 60 osoba. Jer je u hadisu došlo da je dao hranu za 60 osoba na jednu porodicu. A u toj porodici ima i djeci i drugi članova, znači, koji nisu punoljetni. A da je dozvoljeno na takav način da se da kefaret. Znači, sa ovim hadisom se taj isti propis dokazuje. Dok imamo stav učenjaka koji kažu da se kefaret mora dati punoljetnim osobama, muslimanima, i da je najispravnije da se dadne različitim osobama, da se upotpuni broj. Znači, razilaženje ovdje da li je ibret u broju ili ibret u hrani. Da li je ibret u broju obroka ili ibret u broju ljudi. Pa imamo jedno i drugo mišljenje, a ovaj tekst hadisa ukazuje na to da nije ibret u broju ljudi, nego u broju obroka. A to je, znači, 60 obroka da se dadne. A možda da jedne jedna te ista osoba te iste obroke. Dobro. Također ovaj hadis govori o tome o potrebi da je propisano muslimanu kada se desi neki problem, kada napravi neki prekršaj, prijestup, ako prije toga nije znao šerijski propis toga, da ode da pita učeni. Kao što je ovdje došao ovaj čovjek i pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem za propis taj koji je uradio. A to je čist slučaj bio kod ashaba, da se desi neki prekršaj i da onda dođu i pitaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako da postupi, šta da uradi. Takvih hadisa je mnoštvo.
mogli bi ovdje navoditi, znači dugo, dugo vremena pričali o slučajima hadisa, da desi se neki nesporazum, prekršaj, ne zna se propis po nekom pitanju, pa onda dođu i pitaju. Pitaju, znači ono koji ima znanje. Neka, uglavnom je to bilo poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dobro. Ovaj hadis govori o slučaju osobe koja namjerno ima intimni odnos u toku dana Ramazana. Kakav je propis osobe koja iz zaborava ili iz džehla ima intimni odnos u toku mjeseca Ramazana? Ako kažemo iz džehla, ovdje kažemo džehla iz neznanja, ako možemo pretpostaviti da ima osoba musliman, koja je musliman i koja ne zna propis da nije dozvoljeno toku posla da ima intimni odnos sa suprugom. Ako možemo pretpostaviti da takav musliman postoji, znači onda to potpada pod ovu meselu i kakav je propis džehla. Ovdje se može ubrati samo dvije vrste osoba. To je ona koja je friško primila islam pa ne zna propise islama, pa misli da je to dozvoljeno, ili druga osoba koja živi daleko udaljeno od muslimana, nije naučila, ne zna propise, osnovne propise vjeri, ali ubraja muslimana, ima osnovne ruknove islama, šartove islama, pa da ima džehla po ovom pitanju. Međutim, što se tiče osobe iz zabora, da li osoba može iz zaborava da učini ovaj prekršaj, ne može da učini, po tom pitanju učenjaci imaju podijeljeno mišljenje. Jedni smatraju da je isti propis, znači, odnosno da se ne može uopće desiti da iz zaborava da se napravi ovaj prekršaj. Drugi smatraju da je isti propis onom ko uradi iz zaborava i onom ko ne uradi iz zaborava. Da ima isti propis. Onaj kaže, ko uradi iz zaborava, kaže, obavezno je također da uradi kefaret i da naposti taj dan. Druga skupina učenjaka smatra, ako osoba uradi iz zaborava, da nije dužna, niti treba, znači, niti ima kefaret, niti treba naposti taj dan. Taj stav se inače prenosi od Hasan el-Basrija, od Mujahida. Znači, oni smatraju da osoba, ako je zaborava, ima intimni odnos sa suprugom tokom Ramazana, da nije dužna učiniti taj kefaret. Dobro. Također učenjaci razilaze oko toga da li se ovaj isti propis odnosi na ženu. Jer, kaže, u hadisu nije spomenuto da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao obavijesti svoju suprugu da i ona je također trebao raditi kefaret. Pa na osnovu toga imamo dva stava učenjaka. Jedna skupina učenjaka smatra da žena nije dužna da učini kefaret. Da nije dužna da učini kefaret. Zašto? Kaže, zato što jednostavno u hadisu to nije spomenuto. Uopšte nije spomenuto. Druga skupina učenjaka smatra, bez obzira što nije spomenuto u hadisu, da je ona načinila prekršaj da obavezno učini kefaret. Treća skupina učenjaka smatra, da pravi razlike između toga, a taj stav Allah zna najbolje, bliže ispravnom, na čemu su inače Malikije i Šafije i Hanefije, a to je ako je žena dobrovoljno, znači dobrovoljno učestvovala sa mužem intimnom odnosu, da je ona dužna da učini kefaret. A ako nije, znači dobrovoljno, nego je prinuđena ili prisiljena, i ako je upozoravala muža, da tada nije dužna da učini kefaret, kao što treba muž ako to svjesno namjerno učini. Dobro. Razilaze oko toga da li je obaveza na posti taj dan. Znači, kefaret je jedno, dva mjeseca ili 60 siromaha, ali da li treba na post taj dan, džumhur učenjaka smatra da je obaveza na postiti taj dan. Druga skupina učenjaka smatra, druga skupina učenjaka, Ibn Hazm, predvodnik njima, kaže ne treba postiti, što kaže nije došlo u hadisu da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ono što je došlo u rivajetima, to su slabi rivajeti, nije došlo da treba da napostiti. Da treba da naposti. To je inače stavi i od imama Šafije i taj stav je žestoko podržao i Ibn Tejmije. Smatra da nema potrebe da se napašta, kaže to je poput ono ko namjerno neće da klanja, propušta namaze, namjerno neće da klanja. Ibn Tejmije inače bio na tom stavu, iako su četiri mezheba na suprotnom stavu, a da osoba koja namjerno neće da klanja jedan namaz, da ga ne treba naklanjati uopšte, nego treba samo teubu da učini. Iskreno teubu naravno. Da tu naklanjavanje ne koristi. Naklanjavanje ide samo ono koji prespava i zaboravi klanjati. A ono koji namjerno neće da klanja, da on ne treba naklanjati, nego treba teubu da učini. Tako isto Ibn Tejmije smatra i za post. Ovaj koji to uradi, u ovom slučaju ovdje intimnog odnosa, znači ne treba napostiti taj dan, nego ima kefaru tamo 60 dana ili 60 siromaha, zbog toga, zato što je prekršaj, zato što je uradio namjerno, znači nije to uradio, znači i zaborava i žehla i tome slično. Dobro, da se mnogo ne zadržava na ovom hadisu. Zatim sljedeći hadis koji govori o postu osobe koja
da li je ispravan post osobe koja, kada, koja bude džunub kada nastupi, kada dođe prava zora. An Aisha radijallahu anha wa Ummi Seleme radijallahu anha također, na nabije sallallahu alaihi wa sallam kane yusbihu džunuben min džima, kaže vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam bi osvanuo džunub, u stanju džunubluka od intimnog odnosa, thume jagtesilu u jesum, zatim bi, kaže, uzeo gusul i nastavio i postio bi. Hadis smo tefakon alihi, znači bilježi Buhari i Muslim, u rivajatima i od Aiše i od Museleme, od njegovih supruga. Zade Muslim fi hadisi Museleme, kaže, ima dodatak od Muslima u hadisu od Museleme, wala jakdi, kaže, i nije napaštao taj dan. Ovo je vrlo bitno što, što ovaj dodatak, zašto ne bi pašao, znači da ne bi neko mislio, pa dobro, jesu on nastavio postiti, ali ga možda poslije i napostio. Uglavnom, ovaj hadis ukazuje na poznati propis, a to je da osoba koja, koja počne post, nastupi post, a ona je u stanju džunubluka, znači to je sa pravom zorom, ono drugom zorom, kada nastupi post, a osoba u stanju džunubluka, znači njen post, iako nije uzela gusul, njen post je ispravan, njen post je ispravan, treba samo nastaviti postiti. Učenjaci spominju da je ižma učenjaka na ovom. Vezir ibn Hubeire, imam Nevevi i drugi učenjaci spominju da je ižma učenjaka na ovom stavu. Da je ižma učenjaka na ovom stavu po pitanju toga. Uglavnom, ispravno ovdje stvari da u početku je bilo razilaženje oko toga, početku umeta, da je bilo razilaženje oko toga zbog hadisa koji se prenosi od Ebu Hureyre, a to je hadis u kojem je došlo i da kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i da nudi ali salati subhi wa ahadukum junub fela yusum minna yawmahu, kaže kada tu čujete ezan za sabah namaz, za neko od vas je u stanju džunubluka, neka ne posti taj dan. Tako došao tekst hadisa. Hadis je ocijenjen vjerodostojnim, privatnim. Uglavnom kaže da je to bilo u početku zbog tog hadisa, a da je onda, da je ovaj hadis derogiran, da ovaj propis derogiran i da su ga derogirali ovi propisi koji su preneseni od žena poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I to je ispravno, Allah zna najbolje. Ovom propisu također pridružuje stanje žene koja je bila u hajzu, znači analogno na ovaj propis, i kojoj prekine hajz, prođe joj hajz prije zore. Međutim, nije se uspjela okupati. Nastupi zora i okupa se, uzme gusul tek nakon što nastupi zora. Potpada pod isti propis, njen post je ispravan. Također ovaj propis ulazi osoba koja doživi polucije, ili takozvane noćne polucije, u toku dana zaspi i polucira. Znači isti je propis, znači tim poluciranjem nije pokvaren post. Obavezno je uzeti gusul, ali nije pokvaren post. Znači, važno je da uzme gusul, ali nije pokvaren post, samo nastavi postiti dalje. Zašto? Zato što nije svojom voljom izazvala odnosno izlazak sjemena. Dobro. Sljedeći hadis koji govori o propisu napaštanja za osobe koje su umrle, a bile su obavezne da postoje određen post. To je došlo u 30. hadisu po redu. Od Aiše, an Aišata radijallahu anha, ene Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kale men mate wa alihi sijamun same anhu velihu mutefakun ali. Ona prenosi da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ko umri, a bio je dužan da posti neki post, same anhu velihu, neka posti za njeg njegov veli. Ko je ovdje veli? U osnovi se odnosi na kariba, na rođaka, na rodbinu, na najbližu rodbinu. Druga skupina učenjaka kaže da se može odnositi i na varitha, odnosno nasljednika, ono ko nasljeđuje umrlog, ko bi ga nasljeđivo da ima imetka, ako ima imetka, da se na njih odnosi. S tim da odmah da naznačimo, iako ovdje u hadisu spomenuto da posti za njeg njegov veli, odnosno rođak ili nasljednik, ispravno što kažu mnogi učenjaci, to su naglasili, da je dozvoljno postiti bilo kome, znači onom kojem nije rođak i bilo stranac od te osobe, da posti za njih, zanijeti za njih, da naposti te dane koje on nije postio, da je ispravan taj post i da se broji za tu osobu, iako u hadisu spomenuti samo veli.
Dobro, uglavnom ovaj hadis, hadis je mutefekun alih, znači bilježi ga Buharija i Muslim. Bilježi ga Buharija i Muslim, odnosno hadis govori o tome da je, da je propisano, da je propisano rodbini ili bližnjima od umrlog da naposte poza za njihovog, da umrlu osobu, da je njima, znači propisano u smislu da njima mustehab, znači nije im vađib i to je ispravan stav. Na to je većina učenjaka, da je ovaj propis istihbaba. Znači da je, iako su zahirije, naravno po ovom pitanju, zahirije su na stavu da je vađib da naposti, da neko od rodbine vađib da naposti. Ispravan stav, na ono čemu džumhur učenjaka, sve četiri mezheba, većina učenjaka, to u stvari da je mustehab. Znači, ako ne bi napostili niko za njih, nisu griješni, ali mustehab da napusti. Zašto je mustehab, zašto nije važi? Pa zato što imamo kuranski ajet, vola teziru vaziru to vizira uhra, niko ničije grijeh neće nositi. Kako će biti neko imati grijeh zbog nekog drugog koji nije izvršio obavezu zbog njegove greške. Ovdje naglasimo ovdje, da ovdje kada kažem, kada neko umri, a bio obavezan da posti post, da se ovdje misli, znači da je, recimo, primjer da vedemo, da je u toku Ramazana, u toku Ramazana zbog bolesti nije postio 10 dana. Prošao je Ramazan, bio je zdrav, imao je mogućnosti da naposti taj post i preselio. Za njeg je propisan da se naposti. Za razliku od osobe koja nije bila u mogućnosti da naposti post, bio je važi post, nije bila u mogućnosti, znači smo taj isti primjer što smo naveli. Osoba bila bolesna u toku Ramazana i poslije Ramazana i dalje, i nije postala 10 dana, i poslije Ramazana i dalje bila bolesna i u toku te bolesti preseli. Ona uopće, znači, nije obavezna da naposti, nije bila u mogućnosti da naposti, nego se ovdje odnosi, znači, hadis odnosi na onog koji je bio u mogućnosti da naposti, a nije napostio. Ili, recimo, za ženu. Žena je imala povod da naposti od hajza i od nifasa i imala je čitavu godinu dana do sljedećeg Ramazana, međutim, ona nije naposti, prije Ramazana preseli. Znači, za nju je propisan mustehab da se naposti one dane koje ona nije ispostila u toku Ramazana. A ona, znači, nije imala opravdanje, nije imala rad, znači, ona imala širine u tome da, znači, da čitavu godinu to imala širine da naposti. Međutim, preselila, nije napostila. Znači, za nju je propisano da se naposti taj post. Propisano u smislu, kažemo, da je to mustehab. Međutim, ovdje je zanimljiva stvar, koja je stvar ovdje zanimljiva, iako hadis ukazuje na to da je mustehab da se naposti, ovdje imamo da je džumhur učenjaka na stavu, da u stvari za umrlu osobu, ako je ostao post, da nije propisano postiti, nego treba nahraniti za svaki dan jednog siromaha. Zanimljivo ovdje da su na tom stavu Hanefije i Malikije i Hanabile i Šafije. Da su oni na tom stavu. Otkud njima sad taj stav? Hadis jasno govori da treba napostiti, a oni kažu treba nahraniti. Na osnovu čega to zaključio, šta im je dokaz za to, uglavnom on to gledaju sa jedne i druge strane, on to, znači, gledaju sa strane toga da ovaj hadis u stvari smatra da se ovaj hadis odnosi na post nezra, da isključivo se odnosi na post nezra zavjetnog posta, a da se ne odnosi na post Ramazana. Kaže, zašto? Zato što je došlo u rivajetu, zato što je došlo u rivajetu od Ibn Abasa, da je osoba došla pita Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, žena došla pita, kaže, moja majka, kaže, je bila obavezna da posti zavjetni post, pa hoću li ja na posti za njih, preselila je, hoću ja na posti za njih, pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta ti misliš kada bi da je tvoja majka bila dužna neki dug da dadne, da li bi dala dug za nju, pa ona bi rekla bi dala dug za nju, pa kaže, pa također kaže ti posti za svoju majku. Da je u pitanju stvari bio post zavjetni, a ne obični post. Uglavnom, to je razlog zašto su oni ovo pitanje sveli na, znači, na zavjetni post, da se na njega odnosi, da se na njega odnosi, a da se ne odnosi u stvari na uopćeno post Ramazana i bilo koji drugi. Allah zna najbolje, znači, u svakom slučaju, znači, ima razvijažen po ovom pitanju. Oni koji bi radi po tekstu hadisa, to je bliže ispravnije, da je propisano da se naposti, da je mustehab, a oni koji bi radi po drugom mišljenju da se nahrani, znači, i to ima osnova. I to ima osnova i taj stav nije tako daleko po ovom pitanju. Dobro. Dalje nadolaze hadisi koji govori o dobrovoljnom postu. Pa ćemo uspjeti da obradimo koliko stignemo da obradimo. Ovo smo spomenuli, ove hadise koji govori o različitim temama.
Ibn Hađar izdvojio ovdje posebno poglavlje, kaže babu saumi tetavvi voma nuhi an saumihi, kaže poglavlje o dobrovoljnom postu i zabranjenom postu. Pa je spomenuo tu hadise, mi ćemo i preletiti nakon i spomenuti odmah propise da te hadise. Prvi hadis, a ne bi Katade Ansari radijallahu anhu, ene ne bi sallallahu alaihi sallam, su ili an saumi jomil arefe. Od Ebu Katade se prenosi da je upitan vjerovjesnik sallallahu alaihi sallam o postu na dan Arefata. Znači onima koji nisu na Arefatu, naravno na njih se odnosi. Fekale, ju kefiru senete madije u albakije, kaže, briše grijehe za prošlu godinu i za iduću godinu. Vosuile ansijami jeom jašura. Upitan je za dan posta dana Ašuri. Fekale u kefiru senete madije. Kaže, briše grijehe za prošlu godinu. Posta je dan tog posta. Vosuile ansaomi jeom lisnin. Upitan je za dan za post dana ponedjeljka. Fekale dhalike jeumun volitu fihi wa bu'istu fihi wa unzila alayya fihi. Kaže, to je dan u kojem sam rođen, u kojem sam poslat kao vjerovjesnik i kaže unzila alayya fihi, u kojem je počela objava u njemu. Ravahu Muslim, bilježi ga Muslim. Zanimljivo da ovaj hadis smatra da nije vjerodostojan, ima Buharija smatra da ovaj hadis nije vjerodostojan i zato ga nije na uspomenu sahihu. U svakom slučaju, ovaj hadis je uopće prihvaćen kod učenjaka i po njemu se radi. Hadis ukazuje na sljedeće, a to je da je mustehab da se posti ovi dani. Dan Arefata, onom koji nije na hađu, dan Ašuri i ponedjeljak, svaki ponedjeljak u sedmici. Hadis ukazuje naravno da je post dana Arefata vrijedniji nego post dana Ašuri, jer prašta grijehe za prošlu i za narednu godinu. Dobro. Sad, da li se zanimljivo ovdje mesela, naravno hadis ukazuje da mu se posti ponedjeljkom, da li se s ovim hadisom može dokazivati mevlud? Kaže, to je dan u kojem sam ja rođen, u kojem je postao sam vjerovjesnik, u kojem počela objava. Da li je on volitu u tom danu sam rođen i u tom danu se posti ponedjeljkom? Da li je to dokaz za mevlud? Možemo tu neko poslije da nam odgovori. Dobro, sljedeći hadis, an Ejube el-Ansari, radijallahu anhu, ene Rasulullah sallallahu alaihi sallam, kale men same Ramadane, thume atba'ahu sitten, min ševalin, kane kesijami dehri vrahu muslim. Kaže poslanik sallallahu alaihi sallam od Ebu Ejuba, kaže, ko posti Ramazan, a zatim uslijedi 6 dana od ševala, znači onaj mjesec hidžrijski nakon Ramazana, kane kesijami dehri, to mu je, kaže, poput posta stalnog, neprestanog. Ravahu Muslim. Bilježi ga Muslim, hadis je vjerodostojan, opće prihvaćen vjerodostojan, s tim da ga neko smatra da je daif. Koga smatra da je daif? Ko ne radi po hadisu? Ima Malik. Kod Malikija nije mu steha posti 6 dana ševala. Znači, hadis ukazuje da je musteha posti 6 dana ševala nakon Ramazana. Kažu u hadisu da je to kao da posti čitavo vrijeme. Kako čitavo vrijeme? Pa zato što se jedno dijelo vrednuje desetorostruko. Kada posti mjesec dana Ramazana puta 10, kao da je postio 10 mjeseci, jel tako? Kada posti 6 dana, 6 puta 10, 60 dana, to je 2 mjeseca. Znači, ovi 10 mjeseci i ovi mjesec dana Ramazana, znači ovi 10 mjeseci i ova 2 mjeseca, to je čitava godina. Znači, ko posti mjesec Ramazana i 6 dana ševala, kao da je postio čitavu godinu. Misli se nagrada, ima nagradu kao čitavu godinu da je postio. To je ta računica, ja. Uglavnom, s ovim hadisom dokazuje da musteha posti 6 dana ševala, ispravno da se, znači, nije obaveza se posti uzastopno, može se, znači, različito postiti, i ispravno je, ima razilaženje oko toga na stavu Hanabile Šafije, da mora biti, da se prvo mora ispostiti Ramazan, ono što je bilo od Ramazana, farza, pa tek onda 6 dana, a drugo mišlje oni koji kažu da se može postiti bez, znači da Ramazan imaš fori da napraviš sljedećeg Ramazana, a da možeš postiti odmah 6 dana ševala. I to je ispravno, sva laza najbolje. Sljedeći hadis, a ne bi se idio na Hudri radijallahu anhu, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin jesumu jeumen fi sabili lahi illa ba'adallahu bidhalike lijom an veđihi nare seb'ine harifa. Kaže, od Ebu Sejda se prenosi,
da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao nema roba koji posti jedan dan na Allahovom putu, fi sebilillah. A da Allah džalšanu neće udaljiti zbog tog dana od njegovog lica vatru 70 harifa, ovdje se misli 70 godina. Hadis, kaže, mutefekun alejhi, bilježi ga Buhari Muslim, znači vjerodostojan, lafzni Muslim, a tekst hadisa je od imama Muslima. Sa hadisom se dokazuje znači propisanost, odnosno vrijednost posta jednog dana fi sebilillah. S tim da su učenjaci razlijeli oko toga šta znači fi sebilillah. Većina učenjaka je na stavu fi sebilillah, misli se u džihadu, u toku džihada, dobrovoljnog, ili onaj koji je farz, ako osoba posti dobrovoljni post, ima ovu nagradu. Druga skupina učenjaka smatra da se ne misli na džihad, nego uopćeno ko posti na Allahovom putu, misli se kao dobrovoljno djelo. I na tome je skupina učenjaka, a bliže je ispravnije ovo prvo mišljenje, jer u mnogim širijskim tekstima kada dođe fi sebilillah, džahede fi sebilillah, se misli u džihadu. Qatile fi sebilillah, se misli džihad, borba, znači oružje. I to je bliži stav, Allah zna najbolje. I zato je ovoliko velika nagrada, znači da se udalji vatra od tvoga lica 70 godina, znači ne bilo došlo za obični post, nego dolazi za post koji ima trud dodatan na obični post. Kada osoba posti u miru, bez rata, u lagodnim uslovima, u luksuzu, rahatluku, nije isto kao onaj koji je otišao na bojno polje u toku rata, dejstva ili pripreme za rat, da posti u takvom stanju. I zbog toga ovolika nagrada. To je bliže, Allah zna najbolje. Sljedeći hadis, a najšeta radi Allahu anha, kalet kane Rasulullah s.a.v. jesumu hatta nekulu la juftir. Kaže Aisha radi Allah, da Allahu poslanik s.a.v. bi postio stalno, neprestano, tako da mi kažemo da nikako se ne iftari, stalno posti. Kaže, o juftiru hata ne kulu laje sum. Kaže, bio bi period kada bi stalno se znači, mrsio, odnosno ne bi nikako postio, tako bi rekli, on ne posti nikako. Kaže, omar eitu Rasulullah s.a.v. Što znači, šta je ovo govori o tome? Znači, da bi znao jedan period postiti, određene dade uzastopno, da bi drugi period došao da ne bi postio. Da u tome bilo širini. Kaže, voma reitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istekmele, sijame, šehrin, kat ili ramadan. Kaže, nisam vidio Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, da je upotpunio čitav mjesec dana da posti, kaže, osim mjeseca Ramazana. Voma reitu fi šehrin, ekthere minhu sijamen fi ša'ban. A kaže, nisam vidio da neki mjesec više postio od mjeseca ša'bana. Hadis mutefekun ali ša'ban koji duđi prije Ramazana. Hadis mutefekun ali lafzni muslim, tekst hadisa je od imama muslima. Uglavnom, ovaj hadis sa njim dokazuju post mjeseca ša'bana. Da je mustehab da se posti većina tog mjeseca. Znači mjesec prije Ramazana. I odnosno neki učenjaci kažu da je ovaj hadis dokaz da je najbolji post nakon Ramazana post mjeseca Šabana. Da imamo i drugo mišljenje. Koji je post dobrovoljni najbolji? Daudov post po tekstu hadisa. Dobro. Sljedeći hadis. A nebi Zarrin radijallahu anhu kale emara na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem en nesume mine šehri thalathete ejamin. Od Ebu Zarra se prenosi da je rekao da redio nam je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da postimo od svakog mjeseca tri dana. Thalathete ašare wa arba ašarete wa hamse ašarete. Kaže, 13. dan, 14. dan i 15. dan u mjesecu. Hidžetskom ovdje se misli. A to su oni takozvani bijeli dan. Zašto su bijeli dan? Zato što je tad pun mjesec. Rvahu Nesaiju wa Tirmidiju wa Sahahahu ibn Hibban. Vidježi ga Nesaiju, Tirmizi, a vjerodostojni ocjeni ibn Hibban, a Tirmizi kaže da je Hasan hadis. Uglavnom, ovaj hadis oko njegove vjerodostojnosti ima veliko razilaženje. Skupina učenjaka ga smatra prihvatljivim i rade po njemu i smatra da je mustehab da se poste bijeli dan, tako zvani. A bliže je ispravno, Allah zna najbolje na čemu su veliki imami hadisa, poznati imami hadisa, stavu da ovaj hadis slab. Hadis u kojem se spominju bijeli dan i da je taj hadis slab. A da je u stvari ispravno ono što došlo u drugom hadismu mutefekun alejhi, a to je da je propisano postiti tri dana u toku mjeseca. Bilo koja tri dana.
koja se postio tri mjeseca, da je to došlo mu stehab, da je potvrđeno hadisima. A da se postoje tri dana, bijeli dana, ti hadisi su slabi i ovaj hadis je slabi, iako skupina učenjaka dokazuje sanost posta bijeli dana. Dobro, uzet ćemo još jedan hadis. U hadisu je došlo, a ne bi horirete radijallahu anhu, a na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kalo, da bi se prenosio da je Allah poslanik sallallahu rekao, la jahillu lil mar'ati, pardon, en tesume wa zauđuha šahidun. Kaže, nije dozvoljeno, kaže poslanik sallallahu, nije dozvoljeno ženi da posti, a njen muž je prisutan. Misli se, nije na putovanju, kod kuće je. Illa bi idni, osim sa njegovom dozvolom. Hadis mutefekun alejhi, wa lafzu lil Buhari, a tekst hadisa je od Buharije. Zade Abu Davud, gajre Ramadan. Kod Abu Davud došao dodatak, kaže, mimo Ramazana. S ovim hadisom učenjaci dokazuju, hadis mutefekun alejhi, znači nema sumnje kod njegove vjerodostojnosti, da nije dozvoljeno ženi da posti dobrovoljni post bez pitanja, bez dozvole svoga supruga i da je griješna zbog toga ako tako ne postupi. Iz kog razloga treba da pita supruga? Zbog njegovog prava na intimni odnos. I to je pojašnjeno, to su pojasnili učenjaci. Uglavnom, znači, to ukazuje da je pravo muža veće i preći od njenog prava na dobrovoljni post. Ovo ne govorim o sebi, nego ovo je u komentaru ovog hadisa. S tim da post mjeseca Ramazana, žena nije dužna da bude pokorna mužu, obaveza da posti mjesec Ramazana. Također, ako treba da naposti dane mjeseca Ramazana, a ostalo je malo dana pred kraj sljedećeg Ramazana, obaveza da posti bez dozvole muža, ne treba da traži dozvolu od muža. I još jedan hadis, završimo sa njim. A ne bi se idena hudri radijallahu anhu, a ne Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam neha an saumi jomein. Ovdje bi se jedan hudri prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam zabranio post dva dana. Jome fitri o jome nahri. Mutefakun alaihi. Dana fitra, znači dan ramazanskog bajrama i dan kurbanskog bajrama. Hadis je mutefakun alaihi, bilježeg Buhari i Muslim, znači nešto najvjerodostojniju u hadisu. Ovaj hadis je dokaz da nije dozvoljeno postiti za dva bajrama. Kad kaže ova dva dana posti, misli se prve dane, ne one druge dane. Nakon toga, znači, ramazanski bajram i kurbanski bajram, prvi dan nije dozvoljeno postiti. Po tekstu hadisa, osoba koja to radi, po većinu učenjaka, batili joj post, ima grijeh zbog toga. Dobro. I s time ćemo završiti. Večeras, molim Allah dželešanu da nam poveća fiku vjeri, da nas učini bogobojaznim i da naš post u Kabuli, da bude naš post dokaz za nas, a ne protiv nas. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ako neko ima nešto da pita, pitajte.